Dobar dan svima. Kao što vidite na slajdu, danas ćemo govoriti nešto o Zapadnoj Evropi. Pre nego što krenemo, molila bih vas da uzmete svoj atlas i pronađete u njima kartu Zapadne Evrope. Regija Zapadna Evropa se pruža od Severnog mora na severu do Pirinejskog poluostrva i Sredozemnog mora na jugu. Na istoku se graniči sa zemljama Južne i Srednje Evrope, a ka zapadu je široko otvorena prema Atlantskom okeanu, pa je često nazivaju i Atlantskom Evropom. Zapadnoj Evropi pripadaju dva veća ostrva u Atlantiku, to su Velika Britanija i Irska, kao i neke manje grupe ostrva kao što su Hebridi i Šetlandi, o kojima ćemo nešto reći kad budemo obrađivali Veliku Britaniju. Ovoj regiji pripada i francusko ostrvo Korzika u Sredozemnom moru. Zapadna Evropa obuhvata šest zemalja. To su Francuska, Ujedinjeno kraljevstvo Velike Britanije i Severne Irske, Irska i tri zemlje Beneluksa, Belgija, Holandija ili Nizozemska i jedina kontinentalna država Luksemburg. Sve do otkrića Amerike i pomorskog puta za Indiju, ova zapadna Evropa imala periferni značaj. Nakon velikih geografskih otkrića i uspostavljanja pomorskih puteva ka novopronađenim i kolonizovanim zemljama i teritorijama počinje razvoj ovih zemalja. Danas Atlantski okean i Severno more povezuju privredno najrazvijenije zemlje Evrope, a može se reći i sveta. Što se reljefa tiče, tu gledate kartu sa desne strane, na zapadu kontinenta nalazi se zapadna evropska Nizija, a nizijskih prostora imamo i na jugoistoku ostrva Velika Britanija. Među rasednim ili gromadnim planinama ističu se centralni ili središnji masiv, Jura, Vogezi, Ardeni u kontinentalnom delu Zapadne Evrope, a Penijske, Kembrijske, Grampijanske i Kaledonske planine na ostrvu Velika Britanija. Nabranih ili venačnih planina srećem imamo na jugu, to su Pirineji, i jugoistoku, to su Alpi. Molim vas da nakon ovoga zaustavite snimak, pronađete na karti Zapadne Evrope države, more i okeane na koje izlazi i planine. Zbog obilja padavina u Zapadnoj Evropi je veoma razvijena rečna mreža. Tu su reke Temza koja protiče kroz London, Sena koja protiče kroz Pariz, Loara i Garona, sve one se ulivaju u Atlantski okean i u vidu estuarskih ušća, a Rona na jugu se u vidu delte uliva u Sredozemno more. Na severu se nalazi ekonomski najznačajnija reka i ovog dela Evrope i čitave Evrope, to je reka Rajna. Sve evropske reke su međusobno povezane kanalima. Kada pogledate dobro kartu Francuske, na njenoj granici na istoku, na granici sa Švajcarskom, primetit ćete ledničko Ženevsko jezero. To bi ukratko bilo nešto o reljefu i vodama Zapadne Evrope. Podsećam vas da sve planine, reke, države, more, okeane pronađete na vašim atlasima da bi mogli da nastavimo dalje. Kao što je prikazano na sličici gore levo, obalu Zapadne Evrope zapljuskuje Atlantski okean i kroz njega se kreće topla golfska struja. Zapadni vetrovi su stalni vetrovi, oni duvaju sa Atlantika ka kopnu i ovoj regiji donose obilje padavina. Zbog toga dominira atlantska ili okeanska klima. Ovu klimu odlikuju sveža leta i blage, uglavnom maglovite zime. Kao unutrašnjosti Francuskoj najviše klima se postepeno menja, postaje kontinentalnija, prelazi umereno kontinentalnu, dok na Alpima i Pirinejima vlada planinska klima. Sredozemne obale Francuske imaju pravu pravcatu sredozemnu klimu, čuvena azurna obala. Prirodnu vegetaciju u Zapadne Evrope čine mešovite šume. Ovde su one gotovo potpuno iskrčene, pretvorene u oranice, voćnjake i vinograde. Šume su se zadržale samo u planinskim predelima, dok su na ostrvima poznata vresišta, livade i pašnjaci. To je bi bilo sve što se tiče prirodnih odlika Zapadne Evrope. Pošto smo rekli
nešto o prirodnim odlikama, ostalim da kažemo nešto i društveno-ekonomskim odlikama ove regije. Zapadna Evropa zahvata površinu od oko 940.000 kvadratnih kilometara i na toj površini živi negde oko 162,6 miliona stanovnika. Zašto ovo govorim? Zato što je ovo najgušće naseljena regija u čitavoj Evropi. Prosečna gustina naseljenosti je negde oko 172-173 stanovnika po kvadratnom kilometru. I ovde srećemo najgušće i ajde slobodno kažemo najređe naseljenu zemlju. Najgušće naseljena je Holandija sa 407,5 stanovnika po kvadratnom kilometru, dok je sa druge strane Irska sa samo 55,5 stanovnika po jednom kvadratnom kilometru. Što se samog stanovništva tiče, Englezi, Holanđani, Luksemburžani i Belgijski Flamanci pripadaju germanskim, a Francuzi i Belgijski Valonci romanskim narodima, Škoti, Irci i Velšani su potomci starih keltskih plemena. Veći gradovi ove regije, neki od njih možete da vidite i na slajdu, veći gradovi su London, Manchester, Liverpool, recimo u Ujedinjenom kraljevstvu, Pariz i Marseille u Francuskoj, Brisel u Belgiji, Amsterdam, Rotterdam i mnogi drugi u Holandiji i tako dalje. Što se uređenja tiče, Francuska i Irska su republike, dok su ostale monarhije, Ujedinjeno kraljevstvo, Belgija i Holandija su kraljevine, a Luksemburg je vojvodstvo. U regiji Zapadna Evropa nalaze se nalazišta kamenog uglja u centralnim delovima Engleske, vozene rude u francuskim pokrajima Alzas i Lorenu, a to je zajedno sa velikim naučno-tehnološkim otkrićima koje su započeli recimo mašina za predenje i tkanje i parna mašina, dovelo u stvari do prve industrijske revolucije. Prva industrijska revolucija je započeta i začeta u Ujedinjenom kraljevstvu i odatle se proširila na ostale zemlje, prvo Zapadne Evrope, a kasnije i sveta. Ja vas molim da pronađete na vašoj karti Alzas i Lorenu, u sliku ovih pokrajina vidite gore levo, one će nam trebati i kasnije. Industrializacija regije je uz prethodno ova kolonijalna osvajanja dovela do toga da se zemlje Zapadne Evrope danas smatraju jednim od najrazvijenijih zemalja u svetu. Ranije nalazišta kamenog uglja u Engleskoj i na drugim mestima su zatvorena zbog zakona, strogih zakona o zaštiti životne sredine, tako da se uglavnom privreda i kraljevstva i ovih zemalja u Zapadnoj Evropi zasniva na uvozu sirovina. Stanovništvo mahom radi u uslužnim delatnostima tercijarnog i kvartarnog sektora. I to bi ukratko bilo sve što se tiče prirodnih i društvenih odlika Zapadne Evrope. Detaljnije ćemo se baviti Republikom Francuskom i Ujedinjenim kraljevstvom Velike Britanije i Severne Irske na nekom od narednih časova, a ja bih samo nastavila sa jednom ili dve rečenice o ostalim četirim zemljama Zapadne Evrope. Prva zemlja o kojoj pričamo je Belgija. Ona zajedno sa Holandijom i Luksemburgom pripada zemljama takozvanog Beneluksa, koje je dobio naziv po početnim slovima ove tri zemlje, B kao Belgija, Ne kao Nederlands ili Nizozemska, nama poznata Holandija, i Lux kao Luksemburg. Ova unija je tri zemlje formirana još posle drugog svetskog rata i u izmenjenom obliku postoji i danas. Odnosila se uglavnom na ekonomsko povezivanje ove tri zemlje i može se reći da je ta unija u stvari bila jedan od inicijatora osnivanja današnje Evropske unije i da je zajedno sa Nemačkom i Italijom to i ostvarila. Kraljevinu Belgiju čini Nizija na zapadu i rasedne planine Ardeni na istoku, izlazi na Severno more i podeljena na dva regiona što se tiče govornog područja. Na severu žive Flamanci koji pripadaju Germanima i govore holandskim jezikom, dok su na jugu Valonci koji pričaju francuski i pripadaju romanskoj grupi naroda. Veći gradovi su Brisel, i zatim Antwerpen, Liež, Gent, Briž. Brisel je glavni grad Belgije, ali ujedno i sedište Evropske komisije, Saveta Evropske unije, Evropskog parlamenta i NATO-a.
Na slici vidite, na donjoj slici vidite atomijum, to je u stvari jedan od simbola Brisela, izgrađen 1958. godine za potrebe tadašnje svetske izložbe. Na gornjoj slici vidite detalj iz centra Brisela, u pitanju je jedna manifestacija koja se zove Cvetni tepih Brisela, ona se od 1986. godine odvija svake druge godine, svake parne godine u avgustu mesecu, i tada se ovaj trg u centru Brisela, koji ima preko 2000 kvadratnih metara površine, prekriva sa više od 750.000 različitih cvetova. To je sve što se tiče o Belgije. Prelazimo na Kraljevinu Holandiju. Holandija ili Nizozemska je zemlja na severu zapadne Evrope, izlazi na Severno more, u svetu je poznata po svom nizinskom reljefu, po vetrenjačama, klompama, lalama i polderima. Poldere vidite dole na slajdu. Polderi su zemlja u stvari koji su Holanđani oteli od Severnog mora, pretvarajući delove Zojderskog zaliva u obradive površine. Polderi danas čine skoro 17% ukupne površine Holandije i u pitanju je uglavnom zemlja koja se nalazi ispod nivoa mora. Veći gradovi Holandije su Amsterdam, koji je glavni grad, zatim Rotterdam, Groningen, Eindhoven, Utrecht, Maastricht i drugi. Treća zemlja Beneluksa je Luksemburg ili Veliko vojvodstvo Luksemburg, kako glasi pravi naziv ove države. Jedina je kontinentalna zemlja ove regije i uglavnom je njen reljef brdski, za razliku od ostalih zemalja. Znači, on je uglavnom brdski, srednja visina je negde oko 300 do 500 metara. Ovo je malešna državica, zahvata površinu nešto malo veću od 2500 kvadratnih kilometara, ima negde malo više 590.000 stanovnika. Glavni i jedini veliki grad je Luksemburg. Današnju lekciju završavamo sa reč dve o Irskoj. Republika Irska je ostrvska država u zapadnom delu zapadne Evrope. Reljef ostrva karakterišu niske planine, one okružuju središnju ravnicu. Ostrvo je u prošlosti bilo sa bujnom vegetacijom, međutim ona je mahom iskrčena. Danas preovlađuju pašnici, livade i vresišta. Irska ima blagu okeansku klimu i prilično to tople zime, s obzirom da se nalazi baš severno u Evropi. Državi Irskoj pripada 5/6 ostrva, dok je 1/6 u ovom njenom severoistočnom delu u stvari sastavni deo Ujedinjenog kraljevstva. Najveći glavni grad je Dublin. Irska je poznata u prošlosti kao migratorno područje, naime u prošlosti njeno stanovništvo napuštalo ovu zemlju zbog teških uslova i gladi, odlazeći najviše u Severnu Ameriku. Danas je situacija nešto promenjena, u Irsku se poslednjih godina doseljava veliki broj stranaca i oni danas čine oko 10% ukupnog stanovništva. I to bi bilo sve što se tiče današnje lekcije. Gledali ste lekciju koja se zove Zapadna Evropa. Moje ime je Gordana Vasić, a vama hvala puno na pažnji i doviđenja.